Četvrti centar za obuku je namenjen za realizaciju osnovne obuke sa vojnicima na odsluženju vojnog roka kao i individualnoj obuci koja se sprovodi prema jedinstvenom planu i programu. U stroju su mladi, psihofizički spremni i patriotski odani pripadnici. Sve planirane aktivnosti realizuju se uspešno, bez obzira na brojne poteškoće i ograničenja. Kako bi se decembarskoj klasi vojnika Valjevske kasarne približili uslovi rada i obuke na terenu, organizovana je takozvana logorska prostorija na području poligona na Petom puku. U sklopu redovnih planskih aktivnosti vezanih za obučavanje vojnika u Četvrtom centru za obuku, sa vojnicima decembarske partije 2008. godine izašli smo na logorsku prostoriju poligona Peti puk u cilju realizacije sadržaja iz taktičke obuke. Izašli smo na logorsku prostoriju kako bi vojnicima dočarali uslove najpribližnije stvarnim uslovima za realizaciju sadržaja obučavanja i da vojnici sagledaju kakav je život i rad na logorskoj prostoriji. Izaći ćete sa nama sada da pogledate kakvi su uslovi života i rada, smeštaja u ovim ekstremnim uslovima za nas sa temperaturama ispod nule i da vidite gde vojnici spavaju, kako se hrane i kako izvode obuku. Visok stepen odgovornosti u izvršavanju postavljenih zadataka u taktičkoj pešadijskoj obuci značajni su za prvi period boravka mlade vojske u kasarnama, za što je četvrti centar obuke i namenjen. Sve do 28. decembra više od 800 vojnika i starešina boraviće u logorskim prostorijama. Znači, sa svakom generacijom vojnika u prvoj fazi prvog perioda obučavanja realizujemo ovakvo logorovanje. Primamo 4 generacije vojnika u toku godine. Ovo logorovanje smo prvi put realizovali sa septembarskom generacijom vojnika 2008. godine. Znači, cilj je ovde da se obuka izvodi u uslovima koji su najpribližniji stvarnim uslovima. Znači, da li je u pitanju leto, zima, klimatski uslovi, mislim na to i na zemljište. Četvrti centar za obuku sa sedištem u garnizonu Valjevo formiran je 28. februara prošle godine, a za dan jedinice je određen 15. oktobar u znak sećanja na datum kada je srpska vojska oslobodila Valjevo, 15. oktobra 1918. godine. Centar nastavlja i neguje tradicije 5. pešadijskog puka Kralja Milana, formiranog 1883. godine u Valjevu, koji je bio u sastavu Drinske divizije i učestvovao u svim ratovima koje je Srbija vodila od 1883. do 1918. godine. Danas osposobljavanje vojnika Vojske Srbije u Četvrtom centru za obuku izvodi se prema savremenom modelu vojne obuke koji je prilagođen svetskim standardima.